Stari običaj okupljanja mobe radi svršavanja važnog posla i takmičenje najboljih kosača na planinskim livadama Rajca uz tradicionalni kulturno-umetnički program, narodno poselo i izložbu poljoprivredne mehanizacije okupit će i ove godine od 14. do 16. jula goste iz raznih krajeva. Kosidba na Rajcu jedna je od najpoznatijih i verovatno najposećenija smotra ove vrste na svetu, simbolično obeležava kraj sezone košenja planinskih livada i podsjeća na tradiciju seoskih moba, okupljanja radi obavljanja ovog teškog i važnog posla. Kosidba nije samo takmičenje, već i verni prikaz svih običaja vezanih za košenje livada, počev od okupljanja kosača, trubača, zdravičara, vodonoša, ručkonoša.